Broj osvojenih nagrada polaznika Muzičko-obrazovnog centra Klemenović iz Pirota na različitim takmičenjima uvećan je ove u odnosu na prošlu godinu. Saša Klemenović iz ovog centra navodi da su tokom prošlogodišnjih takmičenja osvojili 34 nagrade. Imamo 18 polaznika koja su pri muzičkoj školi upisana i imam još jedno 15 koji se rekreativno bave muzikom, što znači to su uzrasta od 5 do 7 godina, to je moj pripremni razred. Kasnije, kroz 2-3 godine, oni stasaju u ozbiljnu decu koja će moći na takmičenjima da pravi veoma dobre rezultate, a imam i one koje su, kako ih mi zovemo, odrasla lica. To su najčešće osobe, odnosno deca, od 13-14 godine pa naviše, koje dolaze samo, na primjer, da žele da sviraju klavir ili da svoj glas dignu na viši nivo, odnosno da se osposobe za pevanje. Na 31. republičkom takmičenju iz Solfeđa nagrade su osvojile Katarina Jovanović, Lorena Andrejev, Sara Todorov i Nađa Živković. Iz teorije muzike nagrade su dobile Nikolina Nešić, Nađa Pejčić, Nađa Živković, Danica Đorđević, Iva Jovanović i Ana Filipović. Ja se zovem Nađa Pejčić, u osnovnoj školi sam 4. razred, u muzičkoj 3. Osvojila sam prvu nagradu na takmičenju istorije muzike. Koliko ti je bilo značajno ovo takmičenje i da li je bilo teško spremiti se? Pa, dosta mi je značilo ovo takmičenje i lepo smo se spremali tako da mi nije bilo teško. Ja se zovem Nađa Živković, idem u 3. razred osnovne škole, u 3. razred muzičke škole. Na republičkom takmičenju sam osvojila prvu nagradu iz teorije muzike i drugu nagradu iz solfeđa. Kako si se spremala za takmičenje? Koliko vremena? Pa, nekih mjesec dana sam se spremala. Je li bilo teško? Na jednom dana, drugom ne. Ja se zovem Mila Jovanović i drugi sam razred u osnovnoj školi i u muzičkoj školi i dobila sam 3. nagradu u Beogradu. Nagradu iz koje oblasti? Iz teorije muzike solfeđa. Reci mi koliko si se vremena ti spremala i da li je bilo teško? 3-4 mjeseca, nije bilo teško. Ja sam Sara Todorov, iz Dimitrovgrada sam osvojila, sam 3. mjesto na republičkom takmičenju. Drugi sam razred muzičke škole i drugi sam razred osnovne škole. Da li si nagradu osvojila iz solfeđa ili iz teorije muzike? Iz solfeđa. Koliko si se vremena ti spremala i kakvo je bilo spremanje? Pa bilo je odlično, spremala sam se baš dugo. Tvoje ime i prezime i koju si nagradu ti osvojila na takmičenju? Ja sam Lorena Andrejev, idem u 2. razred muzičke škole i osnovne škole. Na republičkom takmičenju u Beogradu sam osvojila 2. nagradu. Iz koje oblasti? Iz solfeđa. Kako si se ti pripremala? Pa, dugo smo se pripremali. Je bilo teško? Ne. Ja se zovem Nikolina Nešić, idem u 7. razred osnovne škole i u 2. razred muzičke škole. Osvojila sam 2. nagradu iz teorije muzike. Koliko je bilo teško pripremiti se za ovo takmičenje? Pa pre svega bilo je zanimljivo, nije bilo teško i dobro smo se pripremili. Da li planiraš da nastaviš da se baviš muzikom? Da, planiram da nastavim da se bavim muzikom. To ime i prezime, koju si nagradu ti osvojila? Ja sam Katarina Jovanović, 1. sam razred muzičke škole i 5. osnovne škole. Osvojila sam 1. nagradu iz solfeđa. Sam se pripremila 2 mjeseca. Jednostavno, bilo je zabavno. Bilo teško ili nije? Pa onako. Zovem Danica Đorđević, osvojila sam 3. nagradu i učenica sam 3. razreda muzičke škole. Reci mi koliko puta si do sada učestvovala na takmičenjima, ovo ti nije prvo takmičenje? Nije, pa jedno 4-5 puta. Šta ti se najviše dopada u muzici, koja je tvoja oblast? Teorija muzike. Koju si nagradu ti dobila? Ja sam Jana Filipović, učenica sam 4. razreda muzičke škole i osvojila sam 1. nagradu iz teorije muzike. Koliko je bilo teško i da li je zapravo bilo teško spremiti se za ovo takmičenje? Pa i nije bilo teško uz dobrog profesora.
Koncert koji organizuje muzičko-obrazovni centar Klemenović bit će održan u sredu 20. decembra u galeriji Čedomir Krstić u 18 sati. Iz centra pozivaju zainteresovane da prisustvuju koncertu i vide talentovane mlade ljude.